Kako smo već čuli jutros, našu Mirelu Bačić koja se nalazi u središnjici Restart koalicije, od tamo nam stižu dobre vibracije. Čini se da je gotovo vlada neka pobjednička atmosfera. Meni u studiju se pridružio gospodin Silvano Hrelja. Je li dobar dojam koji su dobili novinari, eto, da tamo vlada određeni optimizam, ili pak su više razgovori kad ste sami iza kamera oko toga kako potencijalno složiti vladu, jer već puno stranaka je u toj koaliciji, pa tko vam ostaje kao potencijalni koalicijski partner? Pa ja mislim da je prvo poštovanje, hvala na pozivu, poštovanje gledateljicama i gledateljima N1 televizije. Gledajte, optimizam je nešto što je dobro za svaku kampanju i mislim da je vrlo opravdan, jer iza nas je jedan period slaganja listi koji je uvijek težak u svakoj koaliciji, ali mislim da je sad prevladava ono dobre vibracije, predanost programima i predanost rezultatu na ovim izborima. Prema tome, mislim da su neke najave bile oko ministarstva, ali to uopće ne opterećuje sada ovu kampanju iz sljedećih razloga. Ne možete dijeliti ono što nemate. Ne možete govoriti dok je ono zec, ne možete ražanj ložiti dok je zec u šumi. Dobro, opet praksa u nekim zemljama razvijeni je demokracije da recimo oporba predstavi na jedan način svoju vladu u sjeni i na taj način onda birači mogu vizualizirati ljude koji će voditi određene resore. To je dobra praksa u nekim demokracijama, ali to se onda napravi recimo negdje oko polovice tekućeg mandata i onda se za svaki potez sadašnje vlade konzultira kandidata za buduću vladu iz tekuće opozicije. Tako da taj film nismo gledali. Taj film nismo ovaj puta gledali, možda bi bili gledali nešto u 6 mjeseci, ali su ovi izbori nešto ranije od redovnog roka, redoviti su, ali su nešto raniji. Prema tome, može se sada govoriti, ali to nije dominantna tema u svakom slučaju i prvo treba ići na dobar rezultat. Dobro, ali važna je ta tema. Znate zašto? Zato što kada vi predstavite svoju vladu u sjeni, onda nakon tih izbora nemate toliko prostora kada s nekim koalirate pa taj netko nešto traži, a tamo već stoji čovjek koji bi to nešto radio. Mislim, zanimljiva je tema. Je, ali u kontekstu postizbornih. Da, ali ja mislim da građani razumiju da ako sam dobiješ jako, onda možeš puno sastavljati sam. Ako moraš pregovarati o sastavljanju vlade, ako imaš ovakav ili onakav koalicijski potencijal, onda građani razumiju da se mora od nekih mjesta odstupiti da bi se privuklo koalicijske partnere. Dakle, to je uobičajena šema kod nas. Dakle, ne vidim ništa neobično da se događa, osim, kažem, drago mi je i sam sam dio tog optimizma i stvarno smo predani borbi za dobar rezultat i borbi za povjerenje građana. Zašto vi sad ste rekli da nije važno sad razgovarati o ministarstvima? To je izlazilo evo i u medijima, ta najava Restart koalicije da će bitno smanjiti broj. Ali, nije presudno, ali se, u svakom slučaju to je dobra pozicija. To je dobra pozicija. To treba tako reći i mi se za to zalažemo. Naravno, s time idemo pred građane. Građani, ako to cijene, će nagraditi predlagatelja. Prema tome, ako budemo mi u poziciji sastavljanja vlade, to će biti tako. Ali sada nema špekulacija što bi bilo kad bi bilo. Moramo se boriti za taj rezultat. Dobro je da se zna. Dobro je da to rečeno. Ali, kažem, sad je udarna tema. Ajmo na dobar rezultat i povjerenje građana. S programom. S programom. Onda ovo bitno. Ili je dio programa? Ma, kažem, ne sporim da je bitno, ali nije presudno i nije najbitnije. Bitnije je ono što piše u programu i što piše konkretno u našem programu, gdje svi prijedlozi Hrvatske stranke umirovljenika su ušli u zajednički program. Oni su jako, jako, jako dobri za sadašnje i buduće umirovljenike. Prema tome, to je puno bitnije od broja ministarstava, jer to doista ovisi o tome kako će građani i kome će dati povjerenje. Ja se nadam i optimista sam da će dati nama povjerenje, jer zaista radimo program za građane. Imate li vi aspiracije postati ministar rada?
Ja sam dao svoje iskustvo i političko i životno na raspolaganje koaliciji. Ukoliko se tako dogovorimo i ukoliko to bude potrebno, kad budemo u prilici sastaviti vlast, da Hrvatska stranka umirovljenika je zainteresirana i ja prihvaćam taj izazov za vođenje Ministarstva rada i mirovinskog sustava. Što biste prvo napravili da postanete ministar? Prvo što bih napravio je da bih predložio vladi dizanje cenzusa dopunskog zdravstvenog osiguranja, jer je to moguće napraviti u mjesec dana. Drugo, bi se prihvatio odmah detaljnog izračuna i uvođenja obiteljskih mirovina. To su dva ključna faktora radi čega smo ušli u koaliciju, koje je ova koalicija prepoznala, jer imamo danas 220.000 od čega korisnika mirovina, od čega su 93% žene, koje kad umre suprug tonu u zonu siromaštva jer ostaju na ili svojoj mirovini ili 70% mirovine preminuloga. Dakle, to je rak rana mirovinskog sustava, to je nešto što je goruće i što treba napraviti. Naravno, tu ima i u svijetu rada određene problematike koje promptno treba rješavati u problemu zapošljavanja, zaštite naroda. Dakle, to je cijela lepeza koju pokriva Ministarstvo rada i mirovinskog sustava i mislim da imamo i ljude, stručnjake koji to mogu kvalitetno pokriti. Ali ovo je prvi prioritet. Uh-huh. Biste li taknuli u mirovine po posebnim propisima? Mi se stojimo na onoj poziciji da te mirovine prvo treba razdvojiti. I moja... I to je svojevrsno diranje u njih u trenutku u kojem ih razdvajate. Apsolutno, ali to je nešto pravično i korektno. Da, ali jasnije je tko koliko dobije od rada, tko koliko dobije od posebnih propisa. Prvo treba vidjeti što je zarađeno uplatom doprinosa, a što je po posebnim zakonima. Naša davnašnja ideja je da bi se te mirovine trebale isplaćivati svaka iz svog ministarstva, a ne iz zajedničkog fonda. Dakle, zajedno sa radničkim mirovinama iz Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. U stvari, tehnički se mogu isplaćivati odakle hoće, ali stavka morate retiti, proračunska stavka morate retiti baš to ministarstvo, da se točno zna koliko što košta, a onoliko koliko je uplaćeno doprinosa, to uvijek zna Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje. Dakle, to bi bilo prvo. To bi bilo rješenje o razgraničenju, da se zna što gdje košta. Uh-huh. Dakle, to je ono osnovno sa čime bi krenuli, a nikad ne znate sada iz ove situacije što nas čeka, čime ćemo biti opterećeni i tako dalje. Tu treba uvijek stanovita doza opreza. Uz nešto što je, mi smo u Hrvatskoj stranci umirovljenika prihvatili ovu godinu, odnosno proglasili ovu godinu godinom borbe protiv siromaštva. U siromaštvo tonu naročito žene. I svi naši projekti i zakoni u saborskoj proceduri su usmjereni ka borbi protiv siromaštva i stvaraju jedan ukupni mozaik te borbe protiv siromaštva, jer sadašnja strategija borbe protiv siromaštva od 2014. do 2020. je mrtvo slovo na papiru i to si mi ne možemo dozvoliti kao društvo, jer se mi 30 godina ove države bavimo betoniranjem, izgradnjom cesta, mostova i svega što je potrebno, ali me zanima koliko će to biti potrebno u ovoj godini ako ne bude turizma, a u međuvremenu smo zaboravili naše građane, zaboravili smo na njihove potrebe i zaboravili smo na njihovu zaštitu. Zato svaka ozbiljna zemlja u EU ima strategiju borbe protiv siromaštva, jer nikad svi građani nemaju sreću da im rade za visoku plaću, da imaju kontinuitet radnog odnosa i da na kraju zarade pristojnu mirovinu. Pratili ste naravno sve što se događa u politici. Kako biste ocijenili mandat ove vlade, ali posebno s ovim naglaskom na naravno mirovine, referenduma se sjećate, razgovarali smo i vi i ja o tome i onoga što je slijedilo naravno nakon toga. Mandat ove vlade je u tom dijelu usudio bih se reći vrlo, vrlo loš.
Unatoč tome što se premijer hvali da je povećao mirovine 12%, to nije povećanje mirovina, to su redovne po zakonu indeksacije, dakle usklađivanje mirovina sa rastom plaća i potrošačkih cijena. Dakle, to je samo održavanje kupovne moći i to mislite svaka vlada... Mislite kako je raslo gospodarstvo? Svaka vlada ima tu obavezu. Dakle, ništa oni nisu posebno napravili. Napravili su posebno samo za 240.000 najnižih mirovina, gdje je stvarno povećanje od 3,17% i to treba priznat, ali od tih 240 se isplaćuje inozemstvo, pa je pitanje koliko je to doprinosa socijalnoj sigurnosti naših građana. Je li uopće održiv ovaj sustav ovakav kakav je? Mora biti održiv, znate, jer su to generacije koje su 40 godina uplaćivale mirovinskog doprinosa, a nisu štedile za sebe, nego je to bilo za tekuću isplatu onih koji su tada bili u mirovini. Mi smo slušali evo i od ministra Aladrovića, koji je tada bio na čelu Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Bile su tu tablice, Excelice, sva što je bilo. Kako sustav nije održiv? Naprosto nije održiv. I urušit će se ako se nešto ne promijeni. Sustav mora biti održiv, jer se radi o dugu prema generacijama, dakle društvenom dugu prema generacijama koje su, iz kojih uplata doprinosa su se plaćali ranije isplate mirovina. Prema tome, to je pitanje solidarnosti generacija i tekućih transfera. Vratit ćemo se, idemo samo uživo ispred vlast. Govorimo o održivosti, odnosno neodrživosti mirovinskog sustava. Vi kažete mora biti održiv. Ne samo što mora biti održiv, trebao bi biti i pravedniji, zato što ljudima koji su radili cijeli niz godina, to su doista sramotno niske mirovine, s obzirom naravno na razvijenije zemlje gdje mirovine iznose 70, 80, negdje i 100% plaću, ima i tih slučajeva, ali evo, to nije hrvatski slučaj. Pa upravo je ova naša mjera koju stavljamo top mjeru u program Restart koalicije za obiteljski dodatak uz mirovinu kad jedan od bračnih partnera premine od 50%, upravo je to prilog pravičnosti sustava. Sve europske zemlje, ozbiljne europske zemlje imaju to, mi jedini to nemamo, jer supružnici su možda 70-80 godina zajedno izdvajali u mirovinski sustav, iz čega su se isplaćivale mirovine nekim tadašnjim umirovljenicima, i sad kad jedan umre, preživjela može, pretežno su žene, računati na svoju ili 70% preminulog. Dakle, to je doprinos pravičnosti. A pitali ste me što je vlada radila za umirovljenike. Da ocijenite mandat, točno. Puno je pričala, puno se hvalila, a davala je mrvice. Dakle, da se razumijemo, sramotno je povećati cenzuse za dopunsko zdravstveno osiguranje za 47,61 kunu nakon 15 godina. Naš prijedlog zakona je bio sjajan i država je dužna štititi i osiguravati dostupnost zdravstvene zaštite za stare i siromašne. Govoriti o nacionalnoj mirovini koju donosimo u ovom mandatu, a počinje primjena negdje u 4., 5. Mjesecu sljedeće godine bez kriterija, je isto tako, time se pokazuje dobročinstvo vlade sa odgođenim plaćanja. Kao, pozivam te na piće, ali sam zaboravio novčanik od kuće. Dakle, otprilike ta poruka se može izvući prema umirovljenicima. Mislim da je vrhunac manipulacija umirovljenicima i u sadašnjim programima. Mi nudimo konkretno mjere s kojima jedna po jedna će stvoriti bolju poziciju, za umirovljenike. Platiti, treba novce. Naravno. Da. Naravno vidite treba novca. Vidite li vi neki izvor odakle bi se to financiralo? A da vas ja pitam protupitanje. Iako zašto ne biste trebali, ali nema veze. Ali oprostite. Treba pitati one koji su zanemarivali uplate doprinosa bračnih partnera i davali nekima koji nisu imali pokrivenu mirovinu uplatom doprinosa. Dakle, njih treba pitati zašto je stanje takvo i zašto se prije nije uspostavila ta pravičnost. Mi da smo mogli, mi bi je uspostavili. Kao što smo rješavali pitanje duga umirovljenicima, dodatak 4 do 27%. Dakle, mi u kontinuitetu popravljamo taj mirovinski sustav. Moguće da u datim trenucima nismo imali dovoljno ruku da bi mogli nekoga prisiliti, jer treba prisiliti sve da se neke stvari riješe. Ali mi to jednostavno znamo. Jasno mi na što ciljate, ali sad ostajete veliki problem ukoliko ćete recimo biti u nekoj vladi, odnosno koju će sastavljati Restart koalicija. Odakle novac sad? Očekujemo veliku krizu na jesen, turistička sezona za sad izgleda
loše. Taj novac o kojem, nažalost, Hrvatska previše ovisi ove godine neće doći ili barem neće doći u toj mjeri, to će netko trebati platiti. Ne samo reformu mirovinskog sustava, već i postojeće stanje. Za ono što želite napraviti mora se naći novac, morate imati dinamiku i morate izaći pred građane kad se suočite sa konkretnim problemom viška ili manjka, obično je to manjka novca, ali treba onda biti pošten i reći u toj dinamici to možemo reći. Dakle, ali to ne umanjuje vrijednost našeg projekta koji želimo napraviti prema građanima. Dakle, građani su oduvijek, građani Hrvatske su strpljivi i razumiju kad se nešto može i kad se ne može, ali recimo u ovom mandatu 3 godine se je moglo napraviti, a nije se napravilo. Nije. 3 godine su bile sjajne godine i da se napravilo prve ili druge godine danas ne bi pitali kako ćemo to riješiti, nego bi to bila sveukupna masa mirovina i podrazumijevalo bi se da se to mora rješavati. Ali dakle, moramo biti ozbiljni i odgovorni, reći ono što želimo napraviti. Naravno, u trenutku kad se karte otvore, da se vidi kad budemo u prilici da proanaliziramo cijelu situaciju, moramo reći aha, tom dinamikom će se to dogoditi. Dobro, gospodine Hrelja, hvala vam na vašem gostovanju. Hvala vam na uvrštenju. Hvala na vašem objašnjenju.